Dobrodošli u Finsku, tačnije dobrodošli u grad Lahti, koji je domaćin svetskog triatlona koji se održava danas subota 26. avgust i sutra nedelja 27. avgust. Ovo je završnica u plivanju. I sama sportska manifestacija počela je startom žena u plivanju rano jutros. Plivanje obuhvata dionicu od 1 km i 900 metara, dakle 1900 metara. Napomenuću da na ovoj svjetskoj manifestaciji, svjetskom prvenstvu u triatlonu, učestvuje oko 6000 sportista iz 115 zemalja svijeta. Prije par dana, dok sam boravio na stadionu na kojem su razmještene sve nacionalne ili državne zastave zemalja učesnica, primijetio sam da iz bivše nam zajedničke države su prisutni takmičari iz Slovenije, Hrvatske i zemlje Srbije. Ovdje pred nama je svima onima koji žive u Finskoj, tačnije u gradu Lahti, poznato mjesto koje se zove Lahden Satama. Za nama je također poznato mjesto i jedna od omiljenih destinacija, jedno veliko vodeno prostranstvo od nekoliko hiljada metara kvadratnih, koje se zove Vesi Jarvi. Vesi Jarvi ili prosto bukvalno prevedeno vodeno jezero. Ovdje pred nama su takmičarke, plivačice. Vrijeme je danas, hajmo reći nekako oblačno, nije hladno. Čim su plivačice u vodi, znači da se dobro osjećaju. Ovako nekako izgleda ova scena plivanja. Fantastična je priroda danas. Sutra ujutru, ako sam dobro razumio i shvatio raspored takmičenja, startaju muškarci. Muškarci će početi plivanje. Zbog ogromnog broja učesnika, raspored takmičenja je podijeljen u dva dijela. Prvo startaju žene, a zatim muškarci. Ovdje su također prisutne i sve službe bezbjednosti, nazovimo obezbjeđenja, koje pažljivo prate i smotre naše plivačice. Tamo u pozadi su službe spasioci, Pelastus Laitos, znači služba spašavanja. I što je najzanimljiva stvar u svemu ovome je ova velika prelijepa zgrada koja je u svijetu, ne samo u svijetu, već i u Finskoj poznata kao Sibelius Talo. Je veoma znamenita zgrada i ona se zove po jednom od poznatih svjetskih kompozitora, gospodina Johana Sibeliusa. Teško je reći koliko ljudi ima na dočeku ovih naših plivačica, može biti najviše 1000 do 2000 ljudi, obzirom tamo u Poličini ja ću se potruditi da vam pokažem i start, početak biciklističke trke, jer odmah posle izlaska iz vode plivačice aktivno počinju, uključuju se na biciklizam. Staza biciklista je nekih 90 km. 90 km
Zatim, posle biciklizma dolazi nastup polumaraton, 21 km. Tek negdje u večernjim satima na centralnom gradskom stadionu, biće manifestacija dočeka plivačica u toku današnjeg dana, ovih naših sportistkinja. Ukoliko budem bio u mogućnosti fizički da učestvujem i da pratim ova zbivanja, svakako da ćemo prirediti par zanimljivih kadrova. Evo tako izgleda početak biciklističke trke. Sportistkinje su se već sprijateljile sa njihovim biciklima i njih očekuje jedan naporan put od 90 km koji će se odvijati kroz regiju Lahti. No, poželimo im srećan put bez povreda i uspješan povratak do atletske staze, do polumaratona, 21 km, 100 metara. Sati 50 minuta po finskom vremenu, dok po srednjeevropskom vremenu 12 sati 50 minuta imamo sportistkinje već na atletskoj stazi. Posle utrke od 90 km na biciklima, naše sportistkinje već uspijevaju da trče polumaraton. Da. Vrijeme je danas izuzetno lijepo u Finskoj. Toplo, 22 stepena. 22 stepena je u Finskoj danas. Evo kako izgleda ovo veliko vodeno prostranstvo, jezero Vesijarvi. Svako navija za svoje atletičarke. 22 stepena, nema vetra, subota, 26. avgust 2023. godine. Tässä niin kuin, täällä on eri sarja tietenkin. Eri sarja on. Tämä on eri tänä vuonna tuli se karsinta. Tämä on eri tänä vuonna. Thank you.
Thank you.